Na red je stigla i provjera rada investicionih fondova. Komisija za hartije od vrijednosti tragom dokaza koji su dostavljeni od akcionara, a ukazuju na to kako se izvlači novac i manipuliše akcionarima, trenutno čašlja poslovanje 6 fondova, među kojima je i Polara Invest. Kako nezvanično saznajemo, u posljednje 3 godine vanredno je kontrolisan rad ovog fonda zbog sumnje da se na različite načine izvlači novac preko povezanih lica. Kako saznajemo, sporne su određene transakcije koje su obavljene izvan tržišta Srpske. U pitanju je kupovina udjela u sarajevskoj firmi Merkur. Da bi postao vlasnik 9% akcija, razumije se, Polara Invest fond morao je i da plati. Tako je prema akcionarskoj računici iz fonda izneseno 680.000 maraka. Zašto bi neko kupovao preduzeće koje ne donosi dividendu, da ne donosi dobit koji ne postoji kako treba? Mi sumnjamo i postoje određen dokaz da je krajnji vlasnik tog Merkura povezan sa krajnjim vlasnikom Polara fonda i da su oni na taj način, koristeći više prirodnih društava, izvukli taj likvidni novac tamo da im najviše odgovara. U toj kupovini, kako tvrde akcionari, ne bi bilo ništa sporno da u tom trenutku svi računi preduzeća Merkur nisu bili blokirani zbog poreskih dugova. U Polara Invest fondu, bez obzira na pozive i zvanični dopis, danas bez komentara, a iz komisije smo dobili pisani odgovor. Priča oko poslovanja nekoliko fondova, prije svega Polara Investa, tek treba da dobije epilog. Radi se o transakcijama koje su obavljene na tržištu u Federaciji BiH, a s obzirom da su aktivnosti koje provodimo još uvijek u toku, u ovoj fazi nije moguće dati detaljnije informacije. Zato detaljne podatke imaju akcionari. Pod lupom su posebno VIP, BLB i Balkan Investment Fond. U Komisiji za hartije od vrijednosti stidljivo priznaju da su u nekim slučajevima nakon završene kontrole otkrili nezakonite radnje. Tada su uglavnom podnosili izvještaj nadležnim organima i tu se po svemu sudeći sve završavalo. Usvajanje izmjena zakona o investicionim fondovima koji bi trebalo da uvedu više reda u ovu oblast, vjerovatno sa nestrpljenjem iščekuje 460.000 građana koji imaju akcije u 13 fondova. Dok se to ne desi, jedni će ukazivati na malverzacije, drugi će iste zataškavati. Na kraju, zaključak je da je upozorenja na ovaj problem bilo kakvih takvih, ali bez efekta. Za Dnevnik BN Televizije, Danina Milaković.